Neurohirurg Harun Brkić već je 35 godina u ljekarskoj praksi. Profesor je na medicinskom fakultetu gdje mlade ljude podučava kako da časno obavljaju ljekarski posao koji je na prvom mjestu human. Pauzu za odmor profesor Brkić proveo je boreći se za prava svoje profesije. Mi nismo zadovoljni situacijom u zdravstvu. Mi nismo zadovoljni načinom liječenja. Mi nismo zadovoljni opremom koju posjedimo, mi nismo zadovoljni inventarom koji posjedimo. Naravno, nismo zadovoljni svojim socijalnim statusom. Doktori i stomatolozi na Univerzitetsko-kliničkom centru Tuzla uključili su se u protest protiv, kako kažu, prepreka koje im stoje na putu pregovaranja za kolektivni ugovor sa Federalnim ministarstvom zdravstva. Namjera im je da nadležni shvate ozbiljnost situacije kako ne bi bili primorani na obustavu rada koja nije u interesu građana. Krenulo je sa jednom inicijativom koja se u ljekarskim komorama javila sa tim ciljem da se popravi jedan socijalni status ljekara, uslovi rada u zdravstvu, ko bolje zna o teškoćama koje postoje u zdravstvu od onih koji su nosioci te i odgovornosti i složenosti posla. Ministar zdravstva Tuzlanskog kantona kaže da razumije kolege iz strukovnog sindikata doktora medicine i stomatologije. Kaže da je imao priliku da se upozna sa njihovim zahtjevima. Problem je bila reprezentativnost na kantonalnim nivoima, tako da je taj njihovo učešće izostalo. Ono što mogu reći jeste da su oni u međuvremenu u julu mjesecu dobili reprezentativnost od strane federalnog ministra za rad i socijalnu politiku, a kantonalnu, kada govorimo o Tuzlanskom kantonu, su imali otprije, međutim, evo, prije nekih desetak dana je presudom kantonalnog suda ukinuta reprezentativnost na kantonalnom nivou. U strukovni sindikat doktora medicine i stomatologije Tuzlanskog kantona učlanjeno je 850 doktora i stomatologa zaposlenih u javnom zdravstvu. Na nivou federacije u savezih je uključeno više od 2.500 i taj broj stalno raste. Nadaju se da će uskoro biti otvoren dijalog kako zbog procedura ne bi ispaštali pacijenti koji nisu odgovorni za stanje u kojem se nalazi doktorska profesija u Federaciji Bosne i Hercegovine.